Preleti aviona NATO-a iznad Republike Srpske na dan obilježavanja Dana Republike 9. januara su otvorena prijetnja upotrebom sile ukoliko pritisci sa zapada rezultiraju nasiljem. Izjavio je ugledni političar i analitičar i bivši američki diplomata James Jatras. On je Srni rekao da zapadni političari odavno gledaju Srbe kao zgodno ranjivu zamjenu za svoje antiruske obsesije, te da je cilj preleta aviona da se zastraše Republika Srpska i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Nema sumnje da su trenutne rastuće tenzije u Bosni i Hercegovini, koje zapadne vlade i mediji lažno pripisuju navodnim pokušajima predsjednika Dodika da podriva Dejtonski mirovni sporazum, ali su zapravo rezultat napora globalnog američkog carstva da centralizuje Bosnu i Hercegovinu pod muslimanskom kontrolom. Pokušaj da se odvrgnu na ono što vide kao odgovarajuću tačku pritiska, naveo je Jatras. Jatras je izrazio uvjerenje da će Dodik i srpski narod u Republici Srpskoj nastaviti da se odupiru takvim pritiscima na čvrst, ali pravedan način. Američki vojni avion tanker nadletio je u ponedeljak 8. januara uoči obilježavanja Dana Republike Srpske područje u blizini Banja Luke. Iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država saopšteno je da održana bilateralna kopneno-vazdušna vježba JATAK timova iz sastava specijalnih snaga vojske Sjedinjenih Američkih Država i oružanih snaga Bosne i Hercegovine na području Tuzle i Brčkog u poslijepodnevnim časovima.